Dobro večer, ovo je Dnevnik federalne televizije. Večeras objavljujemo. Pripadnici ISIL-a koji su državljani Bosne i Hercegovine stigli u Sarajevo. Zastupnički dom Kongresa izglasao opoziv Donalda Trumpa, sada ga čeka suđenje u Senatu. Federacija Bosne i Hercegovine dobila budžet od 5 milijardi maraka. U Sarajevo je stigla grupa pripadnika ISIL-a koji su danas deportovani iz Sirije u Bosnu i Hercegovinu. Nakon što su zakoračili na tlo naše zemlje, svi odrasli muškarci odmah su uhapšeni. Ispred zgrade suda je naša Dejana Šešlija. Dejana, dakle, sada si ispred zgrade suda, bila si sa ekipom ispred aerodroma. Kako je to tamo izgledalo i kada se očekuje zapravo njihov dolazak u pravosudne institucije? Nešto oko 18 časova ida sletio je vojni avion sa grupom državljana, BH državljana koji su iz Sirije deportovani zbog učešća na stranim ratištima. Našim ekipama i kao i ostalim televizijskim ekipama nije bio omogućen pristup da se približimo bliže tako da kako bismo vidjeli zapravo o kolikom broju se radi, ali onim prema onim najranijim najavama Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine riječ je o 24 BH državljana, od kojih je 9 muškaraca za kojima je raspisana i Interpolova potjernica, crvena potjernica za učešće u terorističkim radnjama. Ostale brojke odnose se na članove njihovih porodica, odnosno na ženu i njihovu djecu. Dolaskom na terenu uočili smo također kako dolaze nešto povećan broj policijskih službenika kao i pripadnici sudske policije i ono što znamo jeste da će dio njih kasnije biti prevezen upravo ovdje u tužilaštvo Bosne i Hercegovine, dok će drugi dio biti upućen i prevezen u prostorije SIPE gdje će se nad njima vršiti kriminalistička obrada. Također ono što je ranije poznato prema ranijim najavama Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine kao i drugih državnih organa jeste da će muškarci odmah biti uhapšeni kao što i već jesu, odnosno da će im se kasnije i suditi, dok će ostali članovi njihovih porodica nakon što se utvrdi njihov identitet i nakon što se izvrši medicinski pregled biti upućeni u centar u Delhi gdje će se naravno raditi na procesu njihove resocijalizacije kao i povratku u normalni život. Ono što trebamo naglasiti da ovo nije prvi put da se BH državljani vraćaju ovdje, odnosno da bivaju deportovani sa stranih ratišta iz Sirije i Iraka u našu zemlju u Bosnu i Hercegovinu, te da ih naravno svakako ima još samim tim pred Bosnom i Hercegovinom i onako vrlo ozbiljan zadatak u procesu deradikalizacije tih osoba koji se vraćaju sa stranih ratišta. Također velika odgovornost i veliki zadatak i na sudu Bosne i Hercegovine koji treba da ih adekvatno kazni. Ja ću još dodati da iz državnih institucija, iz Ministarstva bezbjednosti kao iz tužilaštva Bosne i Hercegovine još nismo dobili zvančnu potvrdu da se potvrdi da je to onaj broj od 24 osobe koji su državljani Bosne i Hercegovine kao ni šta su dalji koraci, ali oni su najavili da će se u toku večeri oglasiti saopšteljem o daljim postupcima. To su one informacije koje svakako imamo za sada. Aida? Da, prve informacije sa terena donijela kolegica Dejana Šešlija. Svakako ćemo u našem trećem dnevniku imati detaljnije informacije. U Moskvi ubijena jedna osoba, nekoliko ih je ranjeno. Za sada sumnjaju da je to teroristički čin koji se desio u neposrednoj blizini Federalne službe sigurnosti. Napadač koji je otvorio vatru iz automatskog oružja je ubijen. Federacija Bosne i Hercegovine dobila je budžet za narednu godinu. Na raspolaganju je nešto manje od 5 milijardi budžetskog novca. Raspodjelu je potvrdio Dom naroda federalnog parlamenta, ali uz brojne kritike i pitanja kome novac ide i u koje namjene. Poljoprivrednici, demobilisani borci, penzioneri. Ovo su kategorije na koje bi budžet Federacije BiH mogao imati pozitivan efekat. Ukupno 50 miliona maraka planirano je za prava boraca, 87 miliona za poljoprivrednike. 105 miliona biće utrošeno, obećavaju iz vlade, na infrastrukturne projekte. A od 1. januara na budžet će i Zavod PIO. Osnovni razlog uvećanja budžeta integracija, znači federalnog zavoda MIO PIO, u budžet Federacije Bosne i Hercegovine, čiji financijski plan za 2020. godinu iznosi oko 2,4 milijarde maraka. Predviđeno je da se penzije isplaćuju kao drugi prioritet, odmah nakon servisiranja unutrašnjeg duga i vanjskog duga.
Žurilo se, pa je skoro 5 milijardi maraka budžetskog novca raspoređeno hitno, bez javne rasprave i usvojenih amandmana. Ova procedura sporna je većini delegata, ali ruke su dizali, jer kraj je godine, a budžet nosi i pozitivne vijesti. Ono što smatram jako važnim, da su poticaji podignuti negdje na 19 miliona, na 18 miliona, mislim da je to važno za poljoprivredne proizvođače. Zaista se nadam da će ta sredstva doći onim koji se uistinu bave poljoprivredom. Značajnija sredstva opredjeljena i za cestogradnju i za rehabilitaciju zdravstvenih ustanova, bolnica i klinika u federaciji, zatim za podsticaje za mlade. Bez novca su pak ostale brojne kulturne institucije, paraplegičari, sportisti, ustanove poput roditeljske kuće. Glavne su to zamjerke delegata koji su bili protiv vladinog prijedloga. Tvrde, raspoređivalo se po političkim željama, bez jasnog plana ko će i zašta novac trošiti. 30 miliona za sanaciju zdravstvenih ustanova, ne znate ni zašta, a mi dobro znamo da imamo situaciju da dijalizni bolesnici faktički se služe opremom koja je gotovo 20 godina zastarila, nismo u stanju da konkretiziramo stavku u smislu se kupi nova oprema za te dijalizne bolesnike. Radi se o jednom javašluku koji se završio na isključivo popunjavanje rubrika po političkim željama u Excelu. Već je sada jasno da se od rebalansa budžeta neće moći pobjeći. Nezadovoljnih je ostalo mnogo, a ponovo su upućene i zamjerke da su neki kantoni ostali zaboravljeni. Na pragu formiranje državne vlasti pod uslovima, na federalnoj u rekonstrukciju na nivou kantona Sarajevo. U dnevniku D pitamo Željka Komšića koji je razlog napuštanja šestorke, koja je alternativa Čovićevom prijedlogu izbornog zakona i ima li je uopšte. Sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine i o miješanju zemalja regije u unutrašnje pitanje naše zemlje sa posebnim akcentom na očekivanja od predstojećih izbora u Hrvatskoj. Dnevnik D na programu je odmah nakon dnevnika 2. Treći put u američkoj historiji došlo je do opoziva predsjednika. Većina u zastupničkom domu Kongresa glasala je za opoziv Donalda Trumpa. To ipak ne znači još ništa i ne znači da će Trump biti smijenjen sa dužnosti, jer će o njegovoj smjeni odlučivati Senat, gdje većinu imaju njegovi republikanci. Nakon cjelodnevne rasprave, zastupnički dom Američkog kongresa u kojem demokrate imaju većinu, izglasan je opoziv predsjednika Donalda Trumpa. Za opoziv se glasalo po dvije tačke optužnice, zloupotrebu položaja u slučaju navodnog Trumpovog pritiska na ukrajinske vlasti i opstruiranje istrage kongresa. Ovog trenutka predsjednik je opozvan. Uradili smo ono što smo morali. Dom je djelovao. Ovo je dobar dan za Ustav Sjedinjenih Država, ali tužan za Ameriku, jer nas je predsjednik svojim neodgovornim ponašanjem primorao da podnesemo zahtjev za njegov opoziv. Zaprijetila je da tačke opoziva možda i neće odmah proslijediti u Senat zbog najave republikanaca da će postupak provesti što brže, bez pozivanja svjedoka, te da se neće ni truditi biti nepristrasni porotnici. Dok se u zastupničkom domu održavala rasprava i glasenje o njegovom opozivu, Trump je u Michiganu održavao još jedan u nizu svojih predizbornih skupova. Reagirao je i prije glasanja. Nelegalnim, neustavnim i pristrasnim opozivom demokrate koje ništa ne rade prikazali su svoju duboku mržnju i prezir prema američkim glasačima. Ovaj nezakoniti pristrasni opoziv je političko samoubistvo kojem ide demokratska stranka. Jeste li vidjeli moje brojke u anketama u posljednje 4 sedmice? To je ludo. S nizom reakcija u kojima izražava svoju ogorčenost izglasavanjem opoziva, ali i zadovoljstvo republikanskom ujedinjenošću, nastavio je na Twitteru. Reagirali su republikanci, ali i demokrate. Demokrate su sami sebi potpisali otkaze, glasajući za poništenje izbornog rezultata 2016. godine i opoziv po zakonu izabranog predsjednika Sjedinjenih Država. Ne dozvolimo im da zaborave šta su napravili. Predsjednik Trump je zloupotrijebio svoju moć, prekršio zakletvu i izdao naciju. Ovo je svečani trenutak za našu zemlju. U Sjedinjenim Državama niko nije iznad zakona, čak ni predsjednik. Glasanje po stranačkim linijama istovremeno pokazalo je duboke podjele koje vladaju u američkom društvu. Pustite čovjeka da radi svoj posao. To je problem. Njih nije u stvari briga. Njega jeste. Sretna sam što su demokrate odlučile opozvati Trumpa i ne dozvoliti mu da se izvuče sa svim što se dešava. Sada je konačna sudbina Trumpa kao predsjednika prebačena u ruke Senata u kojem će biti održano takozvano suđenje. Imajući u vidu da republikanci kontroliraju taj dom, ne očekuje se njegova smjena. Trump je treći američki predsjednik kojem je izglasan opoziv, ali ni jedan nije smijenjen s dužnosti u okviru procesa za opoziv.
Upravo opoziv američkog predsjednika Donalda Trumpa je vijest broj 1 u svjetskim medijima. Zvaničnici uglavnom šute. Jedini je reagovao ruski predsjednik Vladimir Putin, koji je optužbe protiv Trumpa ocijenio izmišljenim. Glavna vijest koja je noćas stigla iz Sjedinjenih Država je opoziv predsjednika Donalda Trumpa u zastupničkom domu američkog kongresa. Historijski čin, reakcija i brojnih svjetskih medija. Historijski trenutak u Sjedinjenim Državama. Zastupnički dom američkog kongresa donio je odluku o opozivu predsjednika Trumpa i proslijedio istragu u Senat. Trump postaje treći američki predsjednik u čiju će biografiju biti upisan opoziv. Nakon sedmica istrage i saslušanja svjedoka, zastupnički dom je većinom glasova usvojio obje tačke optužbe za opoziv. Zastupnički dom američkog kongresa, koji vodi demokratska stranka, glasali su za opoziv predsjednika Trumpa, čime su mu zvanično stavili na teret zloupotrebu ovlasti i opstrukciju rada kongresa. Trump je tako postao treći predsjednik u američkoj historiji kojeg je opozvao zastupnički dom. Međunarodni zvaničnici šute podrška Trumpu, međutim stigla je iz Moskve. Ruski predsjednik Vladimir Putin kaže da su optužbe protiv njegovog američkog kolege izmišljene. Ovo je nastavak političkih previranja. Stranka koja je izgubila izbore, demokratska stranka, pokušava alternativnim sredstvima postići drugačiji rezultat. Optuživali su Trumpa da je bio u dosluhu sa Rusijom, pa se dokazalo da nema nikakve zavjere. Onda su izmislili neku vrstu pritiska na Ukrajinu. Istakao je Putin kako vjeruje da će Trump postati na dužnosti jer su u Senatu, pred koji cijeli proces sada ide, većina republikanci. Pojedini analitičari ocjenjuju da su demokrate na ovaj način učinile Trumpa još moćnijim. Ističu da će opoziv Trumpa imati velike destruktivne posljedice za demokratsku stranku na izborima 2020. godine. Ankete pokazuju da uprkos svemu Trumpova popularnost raste. Rusija će nastaviti isporuku gasa Europi preko Ukrajine, poručio je ruski predsjednik Vladimir Putin na tradicionalnoj godišnjoj konferenciji za novinare u Moskvi. S druge strane, zabrinut je zbog izjave ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog da bi moglo doći do revizije sporazuma iz Minska o prekidu vatre u istočnoj Ukrajini. Godišnja konferencija ruskog predsjednika Vladimira Putina okupila je rekordnih 1895 akreditovanih novinara. Nezaobilazna tema među 77 pitanja na koje je Putin odgovorio bila je sukob na istoku Ukrajine. Poručio je da Rusija odbacuje bilo kakvu izmjenu mirovnog sporazuma iz Minska postignutog 2015. godine. Nema drugog sporazuma osim onog iz Minska. Izjave ukrajinskog predsjednika Zelenskog o tome da bi se taj sporazum mogao revidirati je vrlo zabrinjavajuće. Ukoliko će sporazum iz Minska biti promijenjen, situacija će doći u blokadu. Već su propali i pregovori o razmjeni zarobljenika, što je dogovoreno 9. decembra u Parizu. Na ekonomskom polju sasvim druga priča. Rusija će, najavio je Putin, nastaviti isporučivati gas Europi preko Ukrajine, o čemu pregovaraju ruski Gazprom i ukrajinski Naftogaz. Tražit ćemo rješenje koje je prihvatljivo svim stranama, uključujući Ukrajinu, i to uprkos izgradnji infrastrukture kao što su Sjeverni tok 1, Sjeverni tok 2, Turski tok. Zadržat ćemo tranzit gasa preko Ukrajine. Govoreći o odnosima sa Kinom, Putin je izjavio da Rusija nije u vojnom savezu sa tom zemljom i da ga ne planira formirati. Opštinski sud u Sarajevu odredio je jednomjesečni pritvor osumnjičenima Jasminu Meškoviću i Suadi Nožić, koji su privedeni u okviru akcije kodnog naziva Memory. Pritvor je određen zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke i saučesnike, te da bi osumnjičeni boravkom na slobodi mogli ponoviti krivično djelo. Ostalim osumnjičenim u ovoj akciji trebale bi biti određene mjere zabrane. Izvještaj Reinharda Pribea o vladavini prava u Bosni i Hercegovini, koji je ranije predstavio na današnjoj redovnoj sjednici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine, pretvorio se u analiziranje kako urediti dostavljanje imovinskih kartona nosilaca pravosudnih funkcija. Kritike u VSTV-u doživljavaju kao stvar percepcije. Pojedini članovi VSTV-a insistirali su da se analiziraju sve manjkavosti koje su navedene u Pribeovom izvještaju. Slavo Lakić je kazao da intervjui za imenovanje na poziciju u pravosuđu ne liče ni na šta. Milan Tegelt je predsjednik VSTV-a nije htio udovoljiti zahtjevima, jer kako objašnjava, tada sjednica ne bi ličila ni na šta. Sve je prebačeno na nadležne komisije koje trebaju dostaviti prijedloge šta treba uraditi. Slučajevi imenovanja zamjenika glavnog tužioca u TK Ali i Fateh Nadarević pokazuju da se odluke komisije ne uvažavaju, već one rukovodstva VSTV-a. Komisije predlažu savjetu, taj prijedlog komisije bio na dnevnom redu, o njemu se raspravljalo, savjet je odlučio drugačije.
Savjet je taj koji odlučuje. Komisije su radna tijela savjeta. One ne odlučuju, one predlažu savjetu. VSTV Centar moći bez odgovornosti u političkim rukama kritikuje Pribe, ali o tome na sjednici ni riječi. Umjesto toga, rasprava se svela na rješavanje imovinskih kartona, o čemu trenutno odlučuje sud. Rješenje za taj problem je da će se preduhitriti odluka suda i to izmjenom pravilnika, što je za pojedine članove vijeća nezakonito. Baš kao i na vijeću, tako i pred novinarima, Tegeltija nije htio o svojoj odgovornosti i slučaju potkivanje, što je navedeno u izvještaju. Apsolutno smatram da je pravosuđe istrgnuto iz ralja politike i da je upravo to problem zbog kojeg se pokušava ponovno uspostaviti politička kontrola nad pravosuđem. Izvještaj u kojem sam ja pomenut se bavi percepcijama. Kritike na rad VSTV-a stižu i iz OHR-a. Mnogi ljudi nisu ni zadovoljni sa Visokim sudskom i tužilačkom vijećem. Vi znate da su tamo bili protesti, vi znate da postoji afera potkivanje. I mi znamo da su u nekim zemljama u svijetu ovi procesi imenovanja novih sudija, novih tužilaca objektivna i tamo se ide po kvalitetu, ne po tome da li si pripadnik nekog naroda. Pribe je detektovao da u našoj zemlji nema borbe protiv ozbiljnog kriminala i korupcije, a iako je Tegeltija želio prebaciti odgovornost na tužilaštva, ipak je na kraju priznao da VSTV imenuje nosioce pravosudnih funkcija. O implementaciji zaključaka i poboljšanju stanja tek u narednom kvartalu, jer kako kaže Tegeltija, pred nama su praznici. Tim povodom u VSTV-u su ostavili prigodnu poruku Djed Mrazu. Hoće li VSTV građanima ispuniti želju da konačno imamo kvalitetnije i bolje pravosuđe? Odgovor na to pitanje dobit ćemo do godine. Oko 300 zdravstvenih radnika kantona Sarajevo održalo je u 14 sati mirne proteste ispred zgrade vlade kantona. Ovo je drugo protestno okupljanje zdravstvenih radnika ispred vlade, a u štrajku su već više od 3 mjeseca. Od današnjih protesta poručuju ne očekuju ništa, jer kažu vlada je imala 12 mjeseci da završi socijalni dijalog na obostrano zadovoljstvo. Ovo je zaista krajnje više neposlu, nema do njih, do ne dolaze naše poruke. Da je stvarno jedna teška situacija u zdravstvu. Poruka je sljedeća, da sve naše kolege koje rade u zdravstvu trebaju da podrže ove proteste i da idemo do kraja za sve naše uslove koje tražimo. Nema predaje. Zdravstveni radnici koji su u štrajku više od 3 mjeseca poručuju da se bore za svoje dostojanstvo, jer je posljednja ponuda vlade za njih ponižavajuća, diskriminirajuća, ali i neustavna. Odustali su od gotovo svih zahtjeva, osim od usklađivanja koeficijenata. Zadnji zahtjev koji smo postavili pred ovu vladu je bio da se ispravi nepravda, da se izjednači koeficijenti, dakle da se povećaju koeficijenti, ali svim zaposlenim u zdravstvu. Mi zastupamo sve zaposlene od najnižije do najviše stručne spreme. Kako kažu, današnjim protestima poručuju vladi kantona Sarajevo da su živi i zdravi. Štrajk neće prestati, ali pacijenti neće ispaštati. Pacijenti nisu ispaštali jer smo preko 80% svog posla radili. Vidjeli ste i sezonske vakcine, i redovne, i djeca, i trudnice, sve smo mi radili. S obzirom na to da su najavljene promjene u vladajućoj strukturi kantona Sarajevo, što će biti sa zdravstvenim radnicima ostaje neizvjesno. Njihovi zahtjevi, bez obzira tko će biti na vlasti, ostaju isti. Učesnici konferencije Male hidrocentrale velika šteta kažu da je u planu izgradnja više od 400 malih hidroelektrana na više od 250 vodenih tokova u našoj zemlji. Gradnja ovih postrojenja ide na štetu građana, pa su pripremili manifest o očuvanju vode u Bosni i Hercegovini koji će biti proslijeđen građanima na potpisivanje. Prva gradnja malih hidroelektrana krenula je u Fojnici 2004. godine, gdje ih je do sada izgrađeno 6. U ovoj opštini početkom mjeseca više od 500 domaćinstava pretrpjalo je ogromnu materijalnu štetu uslijed strujnog udara koji je prouzrokovalo pucanje cijevi na mini hidroelektrani Mujakoviću u mjesnoj zajednici Prokos. Ova mala hidroelektrana je i prije pravila probleme tako što je dolazilo do čestih pucanja cijevi. Te cijevi su pod velikim pritiskom i bilo kakvo slijeganje tla, pokretanje klizišta,
dovodilo do toga da dolazi do velike eksplozije. Važan podatak je da građani sa svakim računom za električnu energiju plaćaju naknade za obnovljivu energiju koje idu u podsticaje za male hidroelektrane. U pripremljenom manifestu jedan od zahtjeva je njihovo ukidanje te preusmjeravanje na rješavanje problema zagađenog vazduha. Za 30 miliona poticaja koliko se godišnje da uglavnom vlasnicima malih hidroelektrana, mi bi mogli riješiti preko 20.000 domova koji trenutno lože ugalj, gdje ljudi umiru zbog ugljene prašine. Izvori vode, vodeni tokovi, njihove obale i kanjoni su nezamjenjiv prirodni resurs. Male hidroelektrane nisu izvori obnovljive energije jer trajno uništavaju vodene resurse i okruženje, a sa njima i potencijal za razvoj lokalnih zajednica. Kako kažu, jedinu korist imaju vlasnici jer im država garantuje otkup struje već 15 godina i to po privilegovanoj cijeni. Prošlo je 27 godina od osnivanja projekta Muzeja savremene umjetnosti Arsevi u Sarajevu. Tradicionalni rođendanski susret prijatelja muzeja ovaj put održan je u Vijećnici jer je vrijedna umjetnička kolekcija iz neuslovnih prostorija u Sarajevskoj Skenderi prebačena u gradsku Vijećnicu. Riječ je o privremenom rješenju zbrinjavanja umjetnina do izgradnje namjenske zgrade u kojoj će muzej Arsevi biti smješten. Arsevi je formiran u prvoj godini opsade Sarajeva kao projekt mira. Idejom da se izdigne iznad rasnih, religijskih i nacionalnih podjela, uspio je povezati neke od vodećih savremenih umjetnika današnjice koji od tada poklanjaju svoja djela našoj zemlji. Hvala muzejima Europe i umjetnicima svijeta koji su napravili svjetsko remek djelo i formirali jednu od najznačajnijih kolekcija savremene svjetske umjetnosti na planetarnom nivou. Tako je formiran nukleus budućeg Muzeja savremene umjetnosti Arsevi u Sarajevu. Umjetnička kolekcija neprocjenjive vrijednosti iz neuslovnog depoa u Skenderiji prebačena je u novi dom, reprezentativnu Sarajevsku vijećnicu gdje će na sigurnom čekati izgradnju namjenskog objekta muzeja. Mislim da bi u narednoj godini trebala da bude gotova projektna dokumentacija, da se raspiše tender za izgradnju, dakle da odabir izvođača, da se uredi teren, tako da evo, mislim da su optimistični izgledi da će se to desiti u skorije vrijeme. Izgradnja budućeg objekta Muzeja savremene umjetnosti na lokaciji između Zemaljskog i Historijskog muzeja radit će se na osnovu ideje i arhitektonskog projekta objekta koji je slavni talijanski arhitekta Renzo Piano darovao Sarajevu. Do tada publika će dijelove bogate kolekcije imati priliku vidjeti u Vijećnici. A u Bošnjačkom institutu Fundacija Adila Zulfikar Pašića predstavljeni godišnji izvještaj rada ove institucije. U ovoj godini organizovali su 146 programa koji doprinose razvoju BH nauke i kulture sa ukupnom posjetom više od 5000 osoba. Održali su 16 promocija izdanja instituta i partnerskih ustanova, bili su i domaćin History Festu te priredili veliki broj izložbi. Također dodijelili su i dvije stipendije studenticama Univerziteta u Bihaću. To je u našoj misiji nekako najznačajnija stvar i prva stvar da podržavamo i razvijamo naučno-istraživačke projekte. Dva se odnose na rukopisni fond instituta, a treći je monografija o Behaudinu Salmanoviću koji će doduše biti predstavljen javnosti početkom iduće godine. Zasigurno da je velika čast već drugu godinu za redom biti stipendista eminentne fondacije kao što je ova i naravno svakako postrek da u budućem kako akademskom radu ili u nastavku školovanja nastavim ovim tempom. Toliko u Dnevniku. Sportske novosti vam donosi Emina Hodžić. Mi se vidimo uskoro u Dnevniku D. Doviđenja.